Da, Pirotski okrug nije negde na začelju, da je iza pola. Znači, negde su pri kraju Novi Pazar, oni najmanje vakcinišu, Jablanički okrug. Pirotski okrug je, tako da kažem, na nekom 15. mestu, nije skroz na začelju, ali nije ni najveći obuhvat imaju u Vojvodini, okruzi, Novi Sad, Beograd. Upravo zbog tog informisanja roditelja, nekako prihvatanja te vakcine od strane roditelja i dece, zato što je više možda informacija stiglo do svih i preko škola i preko roditelja i da su veće cifre, svakako veći, ne možemo reći obuhvat, jer tu nije broj planirane dece, pa da računamo broj datih doza ili broj vakcinisane dece, pa da se računa obuhvat. Ovde su preporučene vakcine za decu uzrasta od 9 do 19 godina. To su vakcine koje je finansirao RFZO i za koje pare dala država. Znači, to su za te kategorije uzrasta od 9 do 19. I ako negde izračunamo populaciju muške i ženske dece u tim godinama, mi smo oko 5% do sad vakcinisali ili ti 334 deteta na nivou okruga, ali to je za 2 godine. Svakako da možemo biti i treba da budemo zadovoljni i da kažem samo iz godine u godinu, sve dok bude preporučena, dok nije obavezna sistematska, da što veći broj dece primi vakcinu koja može ih štititi kasnije u životu od raka koji može sprečiti vakcinu.